Javno komunalno preduzeće Parking Service obaveštava građane da se sedma sezona iznajmljivanja gradskih bicikala Enis Bike završava u subotu 2. decembra ove godine. U ovoj sezoni registrovalo se oko 500 novih korisnika od ukupno 5000, a ostvareno je preko 20000 iznajmljivanja. Sa željom da uslugu iznajmljivanja olakšamo i učinimo pristupačnom što većem broju korisnika, i ove godine smo proširili biciklističku mrežu i unapredili sistem izgradnjom još jedne 13. automatizovane stanice za iznajmljivanje bicikala u Futoškoj ulici. U znak zahvalnosti za saradnju i savjesno korišćenje, svi registrovani korisnici moći će bicikle besplatno da koriste u petak 1. decembra, navodi se u saopštenju javno-komunalnog preduzeća Parking Servis. Iznajmljene bicikle blagovremeno treba vratiti do 2. decembra do 19 časova na jednoj od stanica NS Bike sistema.